Prvi dan plenarne sjednice strukturiranog dijaloga o pravosuđu u Sarajevu je prošao u nadmetanju ko se kome miješao posao, izvršna vlast sudsko ili sudska izvršno. Sudije i tužioci pravosudnih institucija Bosne i Hercegovine oštro se protive, kako kažu, nametanju rješenja koje nudi Ministarstvo pravde. Potežu ponovo pitanje da se sudije i tužioci biraju u političkom tijelu, odnosno u parlamentu, a ne da ih bira Visokosudsko i tužilačko vijeće. Tokom sjednice strukturiranog dijaloga, predstavnici pravosudnih institucija BiH žestoko su se usprotivili rješenjima koja dolaze iz Ministarstva pravde. Ministarstvo pravde ima jedan maćehinski odnos prema državnim institucijama. Nastoji staviti apsolutno pod kontrolu ove tri institucije. Ja se nadam da to neće proći. To je tačno. Znači, nameću se rješenja koja govore o tome da članove Visokog vijeća bira i razrješava parlament, i automatski na taj način bi se birale sudije i tužioci. To je pod direktni uticaj se stavlja kompletno pravosuđe. Protiv toga je Visoko vijeće, protiv toga je čitava struka, stavovi Venecijanske komisije, Europske komisije. Iz Ministarstva pravde odgovaraju. Nosioci pravosudnih institucija su ti koji opstruiraju reformu pravosuđa. Žele napisati zakone po svojoj mjeri, a pritom ne poštuju nadležnosti. Zbog posljednjeg odlaska u Brisel 28. aprila Vijeće ministara je poslalo pismo Direkciji za evropske integracije, u kojem traži da im dostave informaciju ko je otišao na sastanak, po čijem naređenju i o čijem trošku, a sve u cilju poduzimanja mjera protiv Milorada Novkovića, predsjednika VSTV-a, Medžide Kresa i Gorana Salihovića, koji su otišli na sastanak. Ako oni nisu, ko je trebao otići? Shodno odluci Savjeta ministara nije trebao niko, jer je zaključak Savjeta ministara glasio da se od Evropske komisije traži odlaganje održavanja ovog sastanka do konačne odluke Savjeta ministara po tom pitanju. Mi smo zaprimili akt gospodina Pakea, koji je rezolutno odbio odlaganje te sjednice. A iz jednog prostog razloga što je to bilo jedan radni dan prije odgađanja sjednice na koju su pozvani eksperti Venecijanske komisije, dakle, to je bio jedan reprezentativan skup. Mi smo spasili obraz države. Sastanak je bio, dakle, unaprijed zakazan i da nismo došli, sve bi propalo. Ovo predstavlja pitanje i personalne odgovornosti ih koji su otišli u Brisel, ali opet ponavljam, dakle, nije nanesena nikakva šteta. To samo pokazuje koliko im smeta neovisnost. Neovisnost pravosuđa. Mogu silom napraviti što žele, ali mislim da to u parlamentu nema većinu i imamo dovoljno demokratskih snaga koje će podržati struku. A uskoro bi se sveobuhvatne izmjene zakona o VSTV-u i sudovima u Bosni i Hercegovini mogle naći u parlamentu. Sutra će sjednica dijaloga biti nastavljena, a teme su korupcija te saradnja policijskih i tužiteljskih institucija.